Uhapšena kriminalna grupa Darka Eleza. Dogovor sa MMF-om. Plate, penzije i PDV nepromenjeni. Počela školska godina i upis u studentske domove. Poljska, 70 godina od Drugog svetskog rata. Sutra sunčano, temperatura 32 stepena. Ovo su vesti Foxa, dobroveče, ja sam Ana Mitić. Dobroveče, ja sam Zoran Maranac. Policija je uhapsila 8 članova međunarodne kriminalne grupe čiji je organizator Darko Elez iz Sarajeva sa prebivalištem u Beogradu. Oni su od 2006. godine na teritoriji Zapadnog Balkana pripremali i činili najteža krivična dela. Ubistva, iznude, ucene, razbojništva, krijumčarenja i trgovinu narkoticima, oružjem, eksplozivom, motornim vozilima i pranje novca. Osim Darka Eleza uhapšeni su Vladimir Pandurević, Vasao Ljubibratić, Branko Đurić, Željko Avram, Slavko Pjevac, Ratko Miočević i Miladin Elez, otac Darka Eleza. Na teritoriji Bosne i Hercegovine uhapšeno je 13 osoba članova te kriminalne grupe, od kojih su dvojica aktivni policajci. Darko Elez se sumnjiči da je 2006. godine iz kombije Privredne banke Sarajevo otuđio 2 miliona evra, ali i da je naručilac atentata na Đorđa Ždrala. Za njim je raspisana i međunarodna poternica. Sve to o čemu govorite i za što imate saznanja je dio jedne, još jednom ponavljam, veoma opsežne akcije u kojoj učestvuje više policijskih agencija na širem prostoru, a u kontekstu borbe protiv organizovanog kriminala. I ovo je najbolji pokazatelj koliko su institucije za provođenje zakona spremne i opredjeljene za jedan takav iskorak. Iseljavanje porodica policajaca iz grada ulici Sime i Gumanova na Vračaru u Beogradu nije počelo zbog odbijanja stanara da se iseli stanova koji su na konkursu dobile njihove kolege. Stanari tvrde da su se uselili na osnovu usmenog odobrenja starešina, a potom su na konkursu za stanove dobile njihove kolege. Za iseljavanje iz stanova doneto je 18 pravosnažnih presuda, dok je za jedan stan još se vodi spor. Policajcu čija porodica danas trebalo da bude iseljena je pozlilo i njega je odvezla hitna pomoć. Zapravo ja sam stala na prozoru kad sam sve vidjela, ja u tom efektu stvarno htjela sam da se bacim. Ja drugog izbora nemam. Ja imam 4 dece, deću sa 4 dece. Neko može da ima 2-3 stana, a mi ne možemo jedan stan. Pa neka nam daju jednosoban, dvosoban. Nismo toliko gladni kao i oni što su gladni. Međunarodni monetarni fond odobrio je Srbiji povećanje budžetskog deficita sa 3 na 4,5% u 2009. godini. MMF očekuje da se proizvodnja u Srbiji stabilizuje u drugoj polovini godine i da pad bruto domaćeg proizvoda bude 4% u 2009. dok se u 2010. očekuje oporavak i rast bruto domaćeg proizvoda od 1,5%. Osim odobrenog deficita, Srbija je druga zemlja posle Mađarske u istoriji postojanja ove institucije koja je odobren novac za pokrivanje budžetskog deficita u iznosu od $600 miliona. Ipak nije zaključena druga revizija sporazuma i dobijanje druge tranše kredita, već je sve ostavljeno za 20. oktobar, za kada je zakazana treća revizija sporazuma i dolazak MMF-a. Za kreditni aranžman sa MMF-om odgovorna je vlada. U ovom trenutku nas je vlada uverila da žele da se fokusira na smanjenje javne potrošnje, koja će biti dovoljna da se fiskalni program vrati na put. To je velika obaveza i poduhvat obuhvata puno oblasti budžeta. A da bi ovaj poduhvat bio kredibilan, očekujemo da se aktiviraju posebni mehanizmi. Ukoliko nas vlada uveri da će to sprovesti za nas, onda nemam potrebe da insistiramo na određenim merama. Neće biti povećanja PDV-a, poreza kao i smanjenje plata, ali će zato biti otpuštanje u javnom sektoru. Nije preciziran broj tih ljudi, ali je najavljeno da će svi dobiti otpremninu. Istovremeno, ministar ekonomije Mlađan Dinkić ocenjuje da se privreda polako stabilizuje i da bi Srbija početkom iduće godine trebalo da izađe iz recesije. Imamo skupu državu, imamo puno činovnika, imamo puno birokratije, puno nepotrebnih procedura, to treba da se svede na evropski standard. To neće biti moguće uraditi u jednoj godini, ali ukoliko budemo imali podršku čitavog društva, a podršku MMF-a i drugih međunarodnih organizacija imamo za to, ja sam ubeđen da ćemo je sprovesti i na taj način zadržati za one koji proizvode, za one koji rade, nepromijenjen nivo poreskih stopa. Sprema se reforma penzionog sistema, zdravstva i prosvete. Ministarka finansija Dijana Dragutinović poručuje da je Srbija zemlja mladih penzionera, jer je prosječna starost penzionera 59 godina, pa je u opciji pooštravanja uslova za odlazak u penziju. Planirane reforme doprinele bi uštedu u budžetu od 25 milijardi dinara na godišnjem nivou. Ministri dostavljaju predloge reforme. Reforme moraju da znače manje izdatke. Na kraju, kada Ministarstvo finansija to sve sabere, sve mora da se uklopi u dogovoreni budžetski deficit.
$600 miliona za pokrivanje deficita će moći da se koristi tek kada Skupština ratifikuje odgovarajući zakon o zaduživanju i damo garancije. Što se tiče eventualno nekog privatizacionog novca kojim bi se spasavao budžet, ministar ekonomije poručuje da bi taj novac mogao doći iduće godine jedino od prodaje Galenike. Svetlana Milenković, Fox televizija. Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić kaže da vlada dodatno pogoršava ekonomsku situaciju izjavama o tome kako u Srbiji vlada blagostanje. Otkako je počela ova godina, budžet se puni kreditima i pozajmicama iz MMF-a, obavezama o kojima nam ništa ne govore. Niti smanjujemo potrošnju, niti povećavamo prihod u budžetu, mi jednostavno ubacujemo kredite u potrošnu stranu budžeta bez ikakvog znaka da bismo ikad mogli da zaradimo taj novac kojim ćemo kredite da vraćamo. Šta je sledeće na prodaju? Možda neki region u Srbiji. Liberalno-demokratska partija saopštila je da je odlaganje aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom pokazuje da Srbija nije ispunila ni minimalne uslove MMF-a i da u ovom trenutku neće dobiti odobrenje za nove tranše finansijske pomoći. 1. septembar počela je škola. Ministar prosvete Žarko Obradović otvorio novu osnovnu školu u Smederevu. Škola Sveti Sava ima 15 učionica i 2 kabineta, a u njoj su smešteni i razredi niže muzičke škole i 2 grupe predškolske ustanove Naša radost. Prvi dan škole u novoj školi. Đake prvake na klupama su sačekali besplatni udžbenici. Knjige sam dobila, imam puno da radim. Koje najviše volim knjigu? Pa sve. Nastavnike škole Sveti Sava dočekali su mnogo bolji uslovi. Koliko sam saznala, imat ćemo na raspolaganju najsavremeniju opremu za rad, a to jeste bitno. Novu školu otvorio je ministar prosvete Žarko Obradović. Pored ministra, školu je obišao inicijator akcije podele besplatnih knjiga Dragoljub Mićunović. Ceo problem u tome što je antiustavno da obrazovanje osnovno bude obavezno po Ustavu, a da i piše da je besplatno, a da roditelj treba da uzme kredit da bi kupio knjige deci. Za najavljenu racionalizaciju nastavnog kadra, ministar Obradović kaže da ni posle razgovora s delegacijom MMF-a nije jasno da li će biti velikih otpuštanja. Ja sam već juče razgovarao s kabinetom predsjednika Cvetkovića da razgovaramo o posle tih razgovora sledi ovaj korak. Tako da će vrlo brzo biti sve dostupno u javnosti, neće biti nikakvih problema, ali ja ostajem pri onom stavu da mislim da se bez otpuštanja sa postojećim sredstvima može naći odgovor na pitanje racionalizacije. Osnovna škola Sveti Sava u Smederevu jedna je od 9 škola koje će biti otvorene do kraja godine. Dejan Vučenović, Fox televizija. A kad prvak krene u školu, malo mu znači što je dobio besplatne udžbenike. To je više radost za roditelje. Ali za prvaka počinje prvi susret sa obavezama te prvi ispit zrelosti. Za igračke će od danas biti manje vremena, ali Tamara Trifunović ih neće potpuno zanemariti. Kaže da zna da je porasla i da je iza nje ostao deo detinjstva koji će pamtiti po lepim stvarima. Za vrtiće postali smo stari. Čekaju nas nove obaveze, đačke torbe, sveske i bukvari. Zajedno smo ovde dugo bili, provodili raspevana leta, rastanak nam ovaj teško pada, svakoga je obuzela seta. Knjige i sveske su spremne, ali i Tamara za početak nove školske godine. Ja sam spremna sam. Naučila sam da čitam u obdaništu, naučila sam engleski, naučila sam lepo da pevam i naučila sam da sviram. Razmišljala je već i šta će biti kad poraste. Biću istraživač životinja. Dvorište osnovne škole Stevan Stremac ispunilo je više od 200 novih učenika i oni nemaju tremu. Roditelji imaju najveću tremu kako će se upisati sve to. Đaci su opušteni, dobro su pripremljeni u predškolskim ustanovama i sinoć je videla trema kod roditelja. Prvi ulazak u učionicu prošao je potpuno organizovano, svako je pronašao svog druga u klupi i učenje može da počne. Žaklina Tatalović, Fox televizija. Nije bio cilj samo da se raseli nehigijensko naselje ispred mosta Gazela, već da se učini sve da Romi mogu normalno da žive i da se socijalizuju. Zbog toga su gradonačelnik i njegov zamenik Dragan Đilas i Milan Krkobabić poveli decu iz kontejnerskog naselja kod Makiša u njihovu novu školu Banović Strahinja na Čukarici. Tu su ih dočekali drugari sa priredbom, direktor škole i njihove nove učiteljice. Iz novih domova krenuli su i u novi život. Dobili su šansu kakvu do sada nisu imali. Imaće prevoz, dobit će još garderobe, knjige i sve što je potrebno za dobar početak. Pokazali su šta umeju i obećali da će se truditi da nauče sve što su do sada propustili. Škola im se sviđa kao i doček domaćina,
ali ipak su i dalje pod utiskom da imaju i nove kuće. Puno je fino tamo, tu smo naspavali se dobro, nisu imali đubre, ništa. Baš je fino tamo. Tamo nismo imali vodu, daleka voda, ovdje bolje škola. Jel ti se sviđa ovdje u školu? Hoćeš da dolaziš svaki dan? Da. Časna reč. Podrška i deci, ali i njihovim roditeljima da deca redovno idu u školu je neophodna, kaže gradonačelnik Beograda. I Milan i ja smo više puta već izjavili da je osnovna šansa za tu decu da završe bar osnovnu školu. Ako u tome uspemo, onda će ona biti deo društva, onda će moći da promene i neki način svog života i da žive bolje. Ovu decu više neće gristi pacovi, moći će da se okupaju i mirno naspavaju, a onda će imati snage i za učenje. Žaklina Tatalović, Fox televizija. Đaci u škola, a studenti na konkurs za mesto u studentskom domu. Od danas pa do 15. septembra budući brucoši predaju dokumentaciju u nadi da će ispuniti sve uslove i od 1. oktobra postati stanovnici jednog od beogradskih studentskih domova. Već prvog dana gužva na šalterima je bila velika, a studenti uvereni da će dobiti sobu. Nekoliko stotina budućih brucaša od ranog jutra popunjavalo je prijave i predavalo dokumentaciju pod tremom kao da izlaze na prvi ispit, jer nije lako dobiti mesto u domu. Konkurencija je velika, pa su i kriterijumi visoki. Prosek ocena koje donosi iz srednje škole skoro da treba da bude 5 i mesto studiranja ne sme da bude mesto stalnog boravka. Nadam se da ću upasti izbog prihoda, nadam se da ću upasti u bilo koji dom, samo da imam smještaj. Dolazim iz Kraljeva, vrlo dobar sam, ne nadam se baš mnogo. Nadam se da ću dobiti, ako bilo bi lepo, zbog društva i svega. Nadam se da ću dobiti dom, ali čisto sumnjam, ali ako ne popuniš tiket, ni loto ne možeš dobiti. Ono za što se bore hiljade studenta podrazumeva jednokrevetne i dvokrevetne sobe u nekim domovima i sa zasebnim kupatilom. Menze sa raznovrsnom hranom, perionice, čitaonice i internet kafe. Cene smeštaja i hrane prilagođene su mogućnostima roditelja iz unutrašnjosti, a stigao je i nov nameštaj iz univerzitetskog sela, pa su i sobe modernije. To smo dobili neki legat od Ministarstva sporta i od univerzijade, ali smo i svojim sopstvenim sredstvima centra smo ušli u taj projekat. Od 3000 studenta koliko se očekuje da će se prijaviti, njih 1000 će dobiti mesto u domu. Koji su to studenti, saznaće već 25. septembra kada budu konačne rang liste. Imaće pripremljene kartice, od prvog će moći da koriste i ishranu i bit će smešteni u svoje sobe. Oni najbolje rangirani moći će da biraju dom koji im najviše odgovara i kakvu sobu žele. A onda, da bi mesto i zadržali, moraju dobro da uče i daju ispite u roku. Ksenija Kecojević, Fox televizija. Gledajte vesti na Foxu. U nastavku ćete vidjeti. 70 godina od početka Drugog svjetskog rata. Predsjednik Tadić na proslavi 40. godišnjice vladavine libijskog vođe Gadafija. Polaganje venaca pred spomenik braniocima Westerplatte na tom poluostrvu u Gdańsku, u Poljsku i simboličnom prozivkom vojnika svih naroda palih u Drugom svjetskom ratu Poljske u ranu zoru počelo obeležavanje 70 godina izbijanja Drugog svjetskog rata. Westerplatte je simbol herojskog otpora slabijeg, jače. Predsjednik Poljske Lech Kaczynski naglasio da je 200 poljskih vojnika branilo poluostrvo pred nadmoćnom silom, zato što Poljska ne poznaje pojam mira po svaku cenu. Glavnom delu ceremonije u Gdańsku prisustvuju zvaničnici iz 30 zemalja, među kojima ruski predsjednik vlade Vladimir Putin i nemačka kancelarka Angela Merkel. Komemorativnoj sednici prisustvovao je i premijer Srbije Mirko Cvetković. Naše prisustvo treba da pruži i neku vrstu poruke da želimo da na osnovu istorije naučimo i da se više nikada stvari koje su nam se u negativnom smislu dešavale ne ponove. Pre tačno 70 godina počeo je najveći sukob u ljudskoj istoriji. Istoričari smatraju da su uzroci izbijanja Drugog svjetskog rata višeslojni, da su to pre svega nerešena politička i nacionalna pitanja proistekla iz Prvog svjetskog rata, državni egoizam i agresivni nastupi u rešavanju tadašnjih međunarodnih odnosa. Ovako je sve počelo. Tačno u 4:00 Reichsmaršal Hermann Göring poslao je poruku komandantima Luftwaffe. Naredba je glasila Fall Weiss, slučaj beli, šifra za ono što će uslediti. 2 dana kasnije ovaj čovek posle godinu dana oklevanja i samozavaravanja više nema izbora. Premijer Neville Chamberlain zajedno sa francuskim kolegom Daladieom objavljuje rat Nemačkoj.
Mi Srbi obično mislimo da smo mi najtragičniji narod u Drugom svjetskom ratu, međutim ima naroda koji su zaista propatili i doživjeli teške trenutke. Na savezničkoj strani to su svakako Poljaci, zato što su doživjeli milionske žrtve, znači oko 6 miliona Poljaka je stradalo u ratu, zato što su i njihovi ideali sa kojima su ušli u rat iznevereni. Britanci i Francuzi očekuju rovovski rat u Poljskoj. To je velika zemlja sa 30 miliona ljudi. Čak i nemačka vrhovna komanda nije optimistična. Ali dvojica mladih generala Heinz Guderian i August von Manstein promenit će zauvek istoriju ratovanja i uvesti sa svojim pancer jedinicama novi termin – Blitzkrieg. Tog 1. septembra 1939. čim je na radiju objavljena informacija o napadu na Poljsku, ovde na Studentskom trgu okupili su se studenti Pravnog fakulteta koji su protestovali zbog nemačke agresije. U isto vreme iz svih krajeva tadašnje Kraljevine Jugoslavije u Beograd su stigli Volksdeutscheri koji su organizovali svojevrstan kontramiting. Na ovom mestu u Uzun Mirkovoj ulici bio je centar za prihvat poljskih izbeglica i vojnika. Među izbeglicama i mladić sa imenom Menahem Begin, mnogo kasnije slavni premijer Izraela. I pored pritisaka od strane nemačkog izaslanika u Beogradu i nacističkih tajnih službi, građani Srbije su od sveg srca pomagali Poljacima, pružajući im podršku, ali i finansijsku pomoć. Da kažemo da je Milan Popović, koji je vodio taj centar odmah 1941. godine po dolasku fašista u Beograd, uhapšen i streljan, i da su mnogi drugi glavom platili to što samo želi da pomognu jednom narodu koji je prvi napadnut. Danas se zaboravlja da tog septembra 1939. nije samo Nemačka napala Poljsku. Sovjetski savez je 15. septembra izvršio invaziju na istočnu Poljsku i dve vojske su se srele na reci Bug. Deo poljske armije izbegao je u Rumuniju i nastavio da se bori i posle kapitulacije. Prva poljska padobranska divizija učestvovala je kasnije u iskrcavanju na Normandiju 1944. a polovina te divizije, oko 4000 ljudi, stradala je kod Eindhovena u operaciji Market Garden u septembru 1944. Posle svih tih žrtava, Roosevelt i Churchill su predali posleratnu Poljsku na milost i nemilost Staljinu. Petar Gajić, Fox televizija. Ruski premijer Vladimir Putin izvinio se Poljacima zbog zločina u Katinskoj šumi, gde je 1940. godine ubijeno 15.000 pripadnika poljske vojske. Putin je u pismu Poljacima, koje je objavio najtiražniji poljski dnevnik gazeta Viborča, napisao da ruski narod, čiju je sudbinu deformisao totalitarni režim, dobro razume osetljivost Poljaka u pogledu Katina, gde počiva na hiljade poljskih vojnika. Vojnom paradom, plesnim spektaklom i vatrometom u Tripoliju se obeležava 40. godišnjica revolucije i dolaska na vlast libijskog vođe Muamera El Gaddafija. Među 60 državnika, mahom iz afričkih, azijskih i latinoameričkih zemalja, slavlju prisustvuju i predsjednik Srbije Boris Tadić. Na čelu državne delegacije Srbije, u kojoj su ministri spoljnih poslova Vuk Jeremić i odbrane Dragan Šutanovac, Tadić prisustvuje vojnoj paradi u kojoj učestvuju i pripadnici Vojske Srbije. To će biti prilika da se susretnem sa mnogim predsjednicima i predsjednicima vlada zemalja pred Generalnom skupštinu Ujedinjenih nacija i prilika za neformalne razgovore na kojima se ponekad dogovore stvari kudikamo efikasnije nego na formalnim razgovorima. Potom biće prilika i da razmenim mišljenjem sa prvim čovekom Libije, Muamerom El Gaddafijem. Preživjeli i porodice žrtava u Beslanu u Rusiji obeležavaju godišnjicu tragedije u kojoj je stradalo više od 330 ljudi, od čega 172 dece. Pre 5 godina čečenski pobunjenici su oteli i zatvorili više od 1000 dece i roditelja koji su prisustvovali proslavi početka školske godine. Školskim zvonom na ruševinama škole broj 1 počeo je trodnevni pomen žrtvama terorističkog napada. U dvorištu nekadašnje škole okupilo se više od 2500 ljudi koji polažu cveće, vence i pale sveće na mestu sportske sale u kojoj su 3 dana teroristi držali kao taoce više od 1200 osoba. Utvrđeno je da su napad u Beslanu planirali lideri čečenskih ekstremista Aslan Mashadov i Šamil Basajev, a sprovela grupa terorista uglavnom iz Čečenije i Ingušetije. Do kraja vesti saznaćete. Do kraja godine novi zakon o zaštiti potrošača. U Evropskoj uniji od danas samo štedljive sijalice. Šta traži selektor Antić pred utakmicu sa Francuskom?
Vrhovni sud Srbije potvrdio presudu Okružnog suda u Novom Sadu, kojom je Miloš Malešev osuđen na 12 godina zatvora zbog izazivanja požara u novosadskom kafiću Lounge, dok je ostaloj trojici osuđenih umanjio kazne. Trojici optuženih za požar u Loungeu, u kome je poginulo 8 ljudi tako što je Tamašu Kolaru i Srđanu Bovanu kazne sa 10 godina zatvora preinačio po 7 godina, a Bojanu Kulačaninu sa 5 na 2 godine zatvora. Sud je preinačio odluku jer je ocenio da su kazne izrečene strože. Prvostepeni sud zanemario činjenicu da su to mlade i neosuđivane osobe. Glavna rasprava o optuženim profesorima pravnih fakulteta iz više gradova Srbije odložena je po 7. put u Okružnom sudu u Smederevu. Predsjednik sudijskog veća Slađana Bojković saopštila je da je obustavljen postupak protiv bivšeg dekana Pravnog fakulteta u Beogradu Olivera Antića. Više branilaca tražilo izuzeće vršioca dužnosti Republičkog javnog tužioca, Okružnog javnog tužioca, predsjednika Okružnog suda u Smederevu i sudećeg sudije. 88 osoba tereti se zbog primanja mita, zloupotrebe službenog položaja i falsifikovanja isprava. Ni 15. septembra nije sigurno da opet neko neće tražiti izuzeće, neki drugi branilac iz drugih razloga i tako dalje, ali to je nešto zaista na što mi ne možemo da utičemo. Tu bi nam najviše pomogla promjena procesnog zakonodavstva. Jednostavno da se zakonikom o krivičnom postupku apsolutno spreči takva mogućnost traženja izuzeća jedanput i dok traje postupak više ne. Za sada, nažalost, to nije tako. Pravni tim pilota Aleksandra Pfajfera, koji je podneo tužbu protiv JAT Airwaysa po osnovu sistematske diskriminacije i zlostavljanja na radu 29. juna, demantuje jučerašnje saopštenje nacionalne avijakompanije da je Pfajferova tužba protiv JAT-a odbijena rešenjem 4. opštinskog suda u Beogradu. Njegov pravni tim saopštava da je tužba u Okružnom sudu još od 24. avgusta i to na odlučivanju po žalbi na rešenje predmetnog sudije, koji je odbio donošenje hitne privremene mere sudske zaštite. Također navodi se i da kapetana Pfajfera, od kada je zaključio bolovanje od 15. avgusta do danas, JAT Airways više ne planira u nedeljnom i dnevnom planu letenja, čime se prema njihovoj oceni diskriminacija prema njemu povećava i ponavlja. Novi zakon o zaštiti potrošača, koji će biti usklađen sa propisima Evropske unije, trebalo bi da bude usvojen do kraja ove godine. Ključna novina u zakonu je to što se teret dokazivanja u kupoprodajnim odnosima sa potrošača prebacuje na trgovca. Novi zakon potrošača stavlja u fokus, u centar univerzuma i u centar svih ekonomskih dešavanja u našoj zemlji. Mi ovim zakonom želimo da isti nivo zaštite i prava koji prosečni potrošač u Evropskoj uniji ima obezbedimo i za potrošača u Srbiji. Kada zakon bude usvojen, mi ćemo početi da motrimo kako se on sprovodi. Trebalo bi da bude veoma koristan za ekonomiju, za biznis i građane, jer se njime uvodi ravnopravna konkurencija. Od danas u zemljama Evropske unije ne smiju da se proizvode mat sijalice, kao i ono od 75 i 100 vati. Prodavnice smeju da prodaju zalihi koje još imaju. Od septembra 2011. biće zabranjene klasične sijalice od 60 vati. Do jeseni 2012. i ostale, tako da bi 2016. u Evropskoj uniji u upotrebi trebalo da budu samo takozvane kompaktne sijalice s malim utroškom energije i halogenske sijalice. Ladival, najčuvenija nemačka kolekcija za sunčanje za osetljivu kožu. Aleksandra, iako će i sutra biti sveže jutro, tokom dana će biti još toplije nego danas. Jeste, Ana, i tako će nam biti do subote kada sledi zahlađenje. Kišovito vreme uz pojačane vetrove u Britaniji, na severu Francuske, u Nemačkoj i delom u centralnoj Evropi. Na jugoistoku kao i jugu Evrope sunčano i vrlo toplo. Maksimalne temperature kretaće se od 15 stepeni u Dublinu do 34 koliko će biti u Madridu. U Srbiji sveže jutro, po kotlinama maglovito. Tokom dana sunčano i još toplije. Popodne na jugozapad zemlje razvoj oblaka i pljuskovi u planinama. Minimalne temperature od 9 do 17, a maksimalne od 29 do 32 stepena. U Beogradu sunčano i toplo. Jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna 31. U četvrtak i petak pretežno sunčano i vrlo toplo uz temperature malo iznad 30 stepeni. U četvrtak krajem dana ređa pojava pljuskova, u subotu zahlađenje sa kišom i pljuskovima na severu i zapadu zemlje. Mislimo na vreme. Moja apoteka. Hemofarm. Fudbalska reprezentacija Srbije okupila se u sportskom centru u Kovilovu, gdje će se narednih dana pripremati za kvalifikacionu utakmicu za svetsko prvenstvo protiv Francuske. Miljana, imali nekih problema, Antić? Na svu sreću nema, svi su došli živi i zdravi i spremni za predstojeći duel. Antić je zadovoljan formom igrača. Nemanja Vidić se nakon povrede vrati u prvi tim Manchester Uniteda. Stanković standardno predvodi ekipu Intera, a i ostali igrači su veoma raspoloženi za rad. Jedino golman Vladimir Stojković u ovom trenutku još uvek nema klub i ne brani u kontinuitetu. Međutim, svi su spremni da daju maksimum jer ukoliko
naš tim ostane neporažen u duelu sa Francuskom, plasman na svetsko prvenstvo u Južnoj Africi je veoma blizu. Selektor traži samo mir do meča. Mislim da moramo stvoriti ovdje u Kovilovu jedan ambijent gdje svaki pojedinac se osjeća da ima svoju slobodu, privatnost. I ja vas tu zamolio i što se tiče i dnevnog reda, što se tiče satnice, da zajedno ispoštujemo to, jer mislim da mirnoća nam donosi nešto što nam je potrebno u tako važnim utakmicama. Srpski dan na posljednjem Grand Slam turniru ove sezone. Svo 5 srpskih tenisera započet će takmičenje na US Openu, a najteži posao imaće Novak Đoković protiv Hrvata Ivana Ljubičića i Ana Ivanović protiv Katarine Bondarenko. Pored njih dvoje prve mečeve igraju i Viktor Trojicki, Janko Tipsarević, Jelena Janković i Nenad Zimonjić. Trener fudbalera Partizana Slaviša Jokanović poručuje rukovodstvu kluba da u narednih 15 dana zauzme stav o njegovom položaju u klubu. Međutim, na potpisivanju ugovora sa generalnim sponzorom, kompanijom MSI, predsjednik kluba Dragan Đurić nije komentarisao izjavu trenera. On je naglasio da je dolaskom jedne od najvećih IT kompanija u svetu Partizan dobio finansijsku stabilnost, što je najvažnije za njegovo funkcionisanje. Gledali ste Vesti na Foxu. Naše najvažnije priče pogledajte na sajtu www.foxtv.rs. Budite i sutra sa nama u 15:15 i 18 sati. Prijetno!